i koji uglavnom u javnom prostoru govore o ovoj aferi, ne mogu shvatiti da je bit problema u Andreju Plenkoviću, Vladi Republike Hrvatske, u svim vladama do sad, jer podržavaju sustav u kojem se sredstva državnog oglašavanja i javna sredstva na lokalnoj razini mogu dijeliti po babama i stričevima. Da sa tim sredstvima može raspolagati nekakav savjetnik u Ministarstvu gospodarstva. Jer može. Jer nema zakonodavnog okvira, nema regulative i nema kontrole koja će ga u tome spriječiti. Dakle, ljudi, izvještaj o vladavini prava Europske komisije, koji je jedna od naših najvećih, sa bilo kojim predstavnikom, bilo kojeg medija, može dogovarati kako će se trošiti sredstva HEP-a ili bilo koje druge državne firme ili na lokalnoj razini kome će se dodijeliti sredstva jedinice lokalne samouprave za podršku medijima. Evo, i upozoravam, ako Andrej Plenković i nadležno ministarstvo neće slušati ono što mi govorimo godinama, molim ih da pročitaju izvještaj o vladavini prava Europske komisije za Hrvatsku, kao i preporuke, odnosno ono što piše. Marija Vlaković po definiciji ne može biti novinar, jer novinari ne dilaju sa informacijama. Novinari su oni koji poštuju etički kodeks profesije kao ono, osnovni uzus. Kad slušam ove snimke, to je kao razgovor ono dvojice kamatara. Model reketarenja na relaciji lokalni političari i lokalni mediji postoji i mi se kao strukturna organizacija suočavamo s ovim problemom zbog njegovog devastirajućeg učinka na profesiju, što ova afera vrlo zorno i slikovito pokazuje. Logika po kojoj ne treba gristi ruku koja te hrani prisutna je i u većim medijskim kućama, a pokazalo je to istraživanje kolegice Ljušice Poncir za GONG o tome tko sve pritišće novinare i novinarke. Rezultati istraživanja pokazali su da sve češće se od novinara traži pisanje tekstova po narudžbi urednika, dok im je zabranjeno tematiziranje kompanija, odnosno oglašivača i pojedinih političara i političkih stranaka koje također, kao što smo vidjeli, dijele sredstva medijima bez ikakvih kriterija. Pritom, naravno, proračunska sredstva za sufinanciranje proizvodnje medijskog sadržaja dodjeljuju se netransparentno i bez jasnih kriterija na što godinama upozoravamo. HND je prije 2 godine razvio modele financiranja lokalnih medija koji dokidaju sve dosadašnje prakse i osiguravaju znatno veću neovisnost u distribuciji javnih sredstava za proizvodnju medijskog sadržaja. Do sad su ga podržali Split, Zagreb, Makarska, Pazin, a interes su pokazali i Slavonski Brod, Virovitica, te Karlovačka i Brodsko-posavska županija. Otpor prema HND-ovim modelima dolazi ne samo od lokalnih samouprava pojedinih, već isto tako nailazi i na otpore medija koji su navikli funkcionirati tako da poslove dogovaraju ispod stola. O raširenosti ovakvih praksi govori činjenica da javne tvrtke i državna poduzeća podatke o oglašavanju čuvaju kao poslovnu tajnu, dakle ne možete doći do tih podataka. Potvrđuje to i ignoriranje zakonske obaveze propisane zakonom o elektroničkim medijima u kojima bi sva tijela javne vlasti, uključujući državne javne tvrtke, trebalo obavještavati Agenciju za elektroničke medije o tome koliko su svake godine uložilo oglašavanje u lokalnim elektroničkim medijima. Dakle, ono, taj zakon se neprekidno krši, za to ne postoje apsolutno nikakve sankcije.